Godinu dana traje suđenje klanu Veljka Belivuka. Duže od tog perioda pitaju se istraživački novinari zašto istraga nije išla dalje. Da se utvrdi ko je iz države sa njima povezan, čemu su sve služili, ko ih je štitio. Danas KRIK objavljuje, onom kojem se sudi zbog mlevenja ljudi, šef je visoko pozicionirani pripadnik policije, Nenad Vučković Vučko. On je bio nadređen huligansko-kriminalnoj grupi koju je prvo predvodio Aleksandar Stanković Sale Mutavi, a zatim Veljko Belivuk. Po objavljivanju teksta, muk iz MUP-a, a i iz tužilaštva. Glavni tužilac Višeg javnog tužilaštva danas bez komentara. Više Željko Veljković. Kad sam mislio da smo najmoćni bili u stvari, tad smo restali. A to je primjer Savjeta. Sva informacija, sve moguće, naš celu policu u rukama. Najslabiji kad misliš da se ne može. Glas sa snimka pripada Nenadu Vučkoviću, pripadniku žandarmerije. Ali decembra 2018. kada je snimak nastao, on se nije obraćao kolegama u uniformama, nego kriminalcima kojima je izgleda bio više od kolege. Snimak dokazuje da je Vučković bio šef ubijenom vođi navijača i kriminalaca Aleksandru Stankoviću, zvanom Sale Mutavi, ali i Veljku Belivuku i mnogim pripadnicima njegovog klana. Iz snimka i prethodnih dokaza jasno je još nešto, da je Vučković iznad sebe imao još šefova i da su se oni nalazili u vrhu države. Taj audio snimak, to je neki materijal koji kao nikad do sad u stvari pokazuje dubinu, odnosno i veza države i kriminala i kako to funkcioniše. Znači ovdje po prvi put možemo da vidimo kako te stvari stvarno rade u praksi i vidimo da praktično ljudi iz policije, a Vučković je vjerojatno jedan najznačajnijih tih spona između države i kriminala, je praktično bukvalno bio šef i nadređen svim tim kriminalcima. Savjetuh je dao im je naloge šta da rade i praktično kako da postupaju u svetu kriminala. Vučković je prema dokazima koje su sakupile novinarke KRIK-a ovim kriminalcima godinama naređivao, pratio njihove aktivnosti, podučavao ih kako da se odnose prema pripadnicima drugih kriminalnih grupa. Nakon što je Sale Mutavi ubijen 13. oktobra 2016. Vučković je iz policije uzeo njegove telefone i uništio ih. A saradnju, bar do kraja 2018. nastavio je sa novim šefom podzemlja, Veljkom Belivukom. Ali dok oni kojima je komandovao čekaju suđenje, žandarma Vučkovića nema u optužnici. U istrazi koja je dovela do te optužnice se pominjalo ime Nenada Vučkovića. Dakle, tužilac koji je vodio taj slučaj je mogao da vidi određene indicije za veze koje Vučković ima sa ovom grupom, ali ništa nije uradio. I to nije prvi put. Dakle, najmanje pet puta pre toga su drugi tužioci i policajci imali su ispred sebe dokaze o određenim vezama i saradnji Vučkovića sa ovim kriminalcima. Niko ništa nije uradio povodom toga. Dakle, žmurili su na sve te veze i sve te dokaze o saradnji Vučkovića sa kriminalcima, što nam pokazuje da je on na neki način zaštićen. I ne samo on, nego i oni koji su u državnoj mafiji bili iznad njega. U prepisi koju objavljuje KRIK, kad Belivuk kaže da je spreman da preuzme grupu, Vučković odgovara. Ja znam to. Zna ona. Zna šef naš. Zna glavni šef. Ona je Dijana Hrkalović, nekadašnja državna sekretarka MUP-a. A ko su oni koje Vučković navodi kao šefa i glavnog šefa, pitanje je bez odgovora. Bez odgovora je i pitanje koje smo poslali MUP-u. Da li Vučković još radi u žandarmeriji? Bez odgovora su i sva pitanja koje su novinari imali za glavnog javnog tužioca. Pitanje je bilo da li će konačno tužilaštvo ispitati ulogu Vučkovića u kriminalu. Tužilac je rekao da, zapravo je pitao nas da li moguće mi postavimo to pitanje na konferenciji koja je imala drugu temu. Ja mislim da tužilaštvo mora da odgovori na to pitanje u svakom slučaju. Bilo bi dobro da su to uradili danas. Danas nisu, a na to i druga pitanja možda ćemo duže sačekati odgovore. Jer Belivuk, Miljković i ostali jesu u zatvoru, ali je glavni šef možda još tamo gde je i bio. Željko Veljković, Televizija Nova.